Za dobar selfie ti treba nešto posebno. Sarajevsko premium, u svemu posebno pivo. U današnjem izdanju emisije Crno i bijelo gledajte. Isplata junskih penzija počinje 5. jula. Utvrđen prijedlog zakona o demobilisanim borcima. Univerzitet u Tuzli promovisao novu generaciju uspješnih studenata. Potpisani ugovori sa povratnicima s ciljem pokretanja biznisa. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Sa vama u studiju, Albina Vicković. Ponuda koju ćete zavoljeti. Male cijene, veliki paketi BH Telekoma. Pređi na pretplatu i plaćaj samo 33 km za No Limit M paket. I pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. BH Telekom, moja priča. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji. Isplata penzija za juni počeće u četvrtak 5. jula, odlučena je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda PIO MIO. Najniža penzija za juni iznosi 348,06 maraka, zagarantovana 450,12, dok najviša penzija iznosi 2174,48 maraka. Nastavlja se trend povećane naplate prihoda od doprinosa, te će i ovaj mjesec biti prikupljeno više sredstava nego je potrebno za mjesečnu isplatu penzija. Time se nastavlja smanjivanje akumuliranog deficita, te će potreba za korištenje sredstava revolving kredita za isplatu penzija biti manja. Ukupno potrebna sredstva za isplatu junskih penzija sa uračunatim troškovima iznosi oko 177 miliona konvertibilnih maraka. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je prijedlog zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica i uputila ga u parlamentarnu proceduru po hitnom postupku. Ovim zakonom uređuju se prava, uslovi i postupak za ostvarivanje prava demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. Demobilisanim borcem prema ovom zakonu smatra se pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine, Hrvatskog vijeća obrane i policije nadležnog organa unutrašnjih poslova, koji je učestvovao u pripremama za odbranu i u odbrani Bosne i Hercegovine u periodu od 18.9.1991. do 23.12.1995. godine. Pod uslovima utvrđenim ovim zakonom oni mogu ostvariti 15 određenih prava, a između ostalih i pravo na borački dodatak. Ovim zakonom propisana je i javna objava jedinstvenog registra branilaca i korisnika prava iz oblasti branilačko-invalidske zaštite na web stranici Federalnog ministarstva za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata. Za provođenje zakona potrebna su finansijska sredstva u iznosu oko 14 miliona konvertibilnih maraka. Predloženo je da zakon bude primjenjivan od 1. januara 2019. godine. Više o ovome čitajte na www.rtvslon.ba. Federalni ministar raseljenih osoba izbjeglica Edin Ramić danas je u Sarajevu potpisao ugovore sa 47 povratnika iz 15 općina za podršku razvoju početnog biznisa. Za ove namjene iz federalnog ministarstva izdvojeno je 300.000 konvertibilnih maraka, a dosadašnji rezultati više su nego pozitivni, te pokazuju da se, zahvaljujući ovakvim vrstama projekata, povratnici sve više upuštaju u pokretanje samostalnog biznisa. Programi koje u saradnji sa službom za zapošljavanje realizira Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice u posljednjih nekoliko godina fokusirani su na povećanje privredne aktivnosti u povratničkim sredinama jer je upravo zapošljavanje jedna od kočnica održivog povratka. Važnost projekta kojim će 47 povratnika u 15 općina Federacije Bosne i Hercegovine dobiti pomoć za pokretanje sopstvenog biznisa utoliko je veća uzme li se u obzir da to znači i nova zapošljavanja. On će rezultirati time da ćemo imati najmanje 50 zaposlenih i nadam se održivih projekata u narednih nekoliko godina koji će se moći uključiti
u neke naše druge programe, a to jeste podrška maloj privredi gdje imamo one koji imaju rastuće kompanije ili podrška velikim privrednim subjektima. Projekat Biznis Startup provodi se uspješno već drugu godinu za redom, a ove godine će za pomoć u pokretanju biznisa povratnika Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice uložiti 300.000 konvertibilnih maraka. Prema riječima ministra Ramića, program podrške razvoju startup biznisa razvio je poduzetnički duh u povratničkim sredinama gdje su se ljudi ohrabrili o osmišljavanju poslovnih ideja. Mi ove godine imamo gotovo duplo više startup biznisa nego prošle godine. Oni koji su podržani prošle godine su opstali. Tako da uvijek jeste izazov te prve tri godine za nove firme. Ali s druge strane imamo druge privredne subjekte koji su podržavani ranijih godina i s obzirom na naša obezbjeđenja i uslove, bezuslovne bankovne garancije i slično, vrlo je malo projekata koji nisu ispunili kriterije koje je zadalo Federalno ministarstvo. Ovogodišnji javni poziv za podršku početnim biznisima uspostavljen je na principima koji predviđaju ravnomjernu zastupljenost različitih regija i privrednih programa. Bosna i Hercegovina i dalje je tampon zona između života i smrti za brojne migrante. Njih, sada već hiljade, svakodnevno ulazi i izlazi iz naše zemlje kako bi, bježeći pred ratom u zemljama Evropske unije, pronašli svoj novi život. Međutim, Evropa i dalje nema jasne planove kako pristupiti ovom do sada najvećem testu humanosti, dok Bosna i Hercegovina već počinje registrovati prve ekonomske migrante na čije potrebe ne možemo odgovoriti. U Bosni i Hercegovini do sada je registrovano oko 7100 migranata koji su iz različitih zemalja istoka, koračajući preko naše zemlje, odlučili potražiti bolji život na zapadu svijeta. Njih nešto više od 6350 iskazalo je namjeru za podnošenje azila, dok ih je u stvarnosti azil zatražilo tek 662. Podaci su ovo Državnog ministarstva sigurnosti koje, kako je na posljednjoj sjednici operativnog štaba za migracije saopšteno, od prvog dana migracijske krize iznalazi načine kako što profesionalnije i adekvatnije odgovoriti ovom globalno velikom izazovu. Ipak brojka od 7100, navodi ministar Dragan Mektić, čini se nije konačna. Na ovaj podatak od 7128, dakle, nije uračunat podatak jednog broja migranata koji se direktno prijavili službe za poslove sa strancima, obzirom da još uvijek ne funkcioniše ovaj informacioni sistem koji obrađuje te podatke. Nadam se da ćemo to riješiti do kraja ove sedmice, pa će biti, ali to ne, može biti, ne znam, u 20-30 osoba nekakva razlika. Iako posljednjih dana i nisu toliko glasne vijesti o novim masovnim ulascima u Bosnu i Hercegovinu, kao ni vijesti o ilegalnim prelascima državne granice, ministar Mektić ističe kako migranti svakoga dana nastoje ući na našu teritoriju. Najviše njih u Bosnu i Hercegovinu pokuša ući duž istočne granice i to ističe ministar kroz opštinu Zvornik. Granična policija je odbila i spriječila da uđe 490 migranata na prostor Bosne i Hercegovine. Priliv stanovništva zemalja istoka na teritoriji jugoistočne, istočne, ali i centralne Europe svakim danom sve je veći. Međutim, vlasti Evropske unije rješenja još uvijek nemaju, dok se sav teret odgovornosti posljednjih dana dominantno prebacuje na zemlje koje se nalaze uz samu EU granicu. Mektić zato poručuje vlastima i Europe, ali i Bosne i Hercegovine kako, kao ministar koji je zadužen za sigurnost stanovnika ove zemlje, neće dopustiti da se niti Bosna niti Hercegovina pretvore u veliki prihvatni centar migranata koji je Europa ne zna gdje bi smjestila. Bez obzira ko je, o kome se radi, ko to pokušava, ja poručujem, neće biti kampova. Biće samo ova dva za koja mi odlučujemo. Uslijed rata i granatiranja svoja mjesta življenja napustili su brojni Iračani, Afganistanci i Sirijci, dok je od početka 2018. godine pa sve do danas u našoj zemlji registrovan i veliki broj Pakistanaca. Međutim, oni se razlikuju zbog činjenice da spadaju u red ekonomskih migranata, na čije potrebe, barem prema riječima Mektića, Bosna i Hercegovina ne može odgovoriti. Specijalni predstavnik Europske unije u Bosni i Hercegovini, ambasador Lars Gunnar Wigemark, izjavio je danas da migranti koji prolaze kroz Bosnu i Hercegovinu ne smiju biti političko pitanje, te da je Europska unija pokazala da ima iskustva kako rješavati ova pitanja
i to kada su u pitanju stotine hiljade osoba iz te kategorije stanovništva. Istakao je da je Evropska unija na raspolaganju da pomogne BiH vlastima, ali da treba izbjeći pravljenje nekog političkog cirkusa od svega ovog. Naglasio je da treba pronaći najbolju lokaciju koja će odgovarati potrebama smještaja migranata koji prolaze kroz Bosnu i Hercegovinu, te je podsjetio na stav da je neadekvatan objekat u Unsko-sanskom kantonu koji je predložen za te namjene. Dodao je da ne želi reći da situacija u tom kantonu nije složena, ali da stoji na raspolaganju za iznalaženje zajedničkih, adekvatnih, praktičnih rješenja kada su u pitanju migranti. U okviru manifestacije Dani austrijske kulture u Tuzli, koja je počela 26. i trajaće do 29. juna, Tuzlu je posjetio ambasador Republike Austrije u Bosni i Hercegovini, njegova ekscelencija Martin Pamer. Na sastanku sa gradonačelnikom Tuzle Jasminom Imamovićem, osim razgovora o ovoj manifestaciji, govorilo se i o budućoj saradnji između Austrije i naše grade. Ja sam jako zadovoljan, velika čast i zadovoljstvo mi je da sam opet u Tuzli, to je mislim sedmi put da smo mi u Tuzli, zajedno između grad Tuzla, posebno između gospodine gradonačelnika Imamović i austrijska ambasada je izuzetna. Mi smo naravno jako počasni da smo imali priliku da organizujemo ovih dani kulture Austrije u Tuzli. Mislim da zajedno gledamo u neku lijepu budućnost. Ima napredak u Bosni i Hercegovini, mi znamo kakva je situacija u Europskoj uniji. Austrija će preuzmeti predsjedništvo Europske unije od 1. jula. Rekao sam da ima napredak, ima razvoj što se tiče ekonomije, ali to, nažalost, se još ne tako osjeti. Znači, građani ne to vide u svoju džebu još. Veoma važno da mi u njegovanju, održavanju već postojećih mostova sa prijateljskom Austrijom posvetimo tome pažnju. I to može biti velika korist za Bosnu i Hercegovinu. Manifestacija Dani austrijske kulture započela je sinoć otvaranjem izložbe slika i koncertom jazz grupe, a bit će prikazani i brojni austrijski filmovi. Ulaz na sve događaje je besplatan. Više od 500 diplomanata i magistara dobilo je svoje diplome na svečanoj promociji u univerzitetskoj dvorani. Svaki put koji vodi ka uspjehu je trnovit i nimalo lak, istakli su ovom prilikom uspješni studenti Univerziteta u Tuzli. Duge neprespavane noći, svakodnevni stresovi, iščekivanje rezultata i brojanje ispita do kraja fakultetskih dana danas je okončano za nešto više od 500 studenata Univerziteta u Tuzli. Svečana promocija, dodjela diploma i polaganja Hipokratove zakletve studenata Farmaceutskog fakulteta kao i svečano obećanje budućih nastavnika i profesora održana je u univerzitetskoj dvorani prepunoj sretnih i ponosnih diplomanata i magistara, ali i njihovih najbližih koji su im, kako kažu, tokom svih ovih godina školovanja bili neizmjerna podrška. Svoju sreću na ovaj veliki događaj nije mogla sakriti ni rektorica Univerziteta u Tuzli. Danas je ponovo veliki dan za naš univerzitet, dakle promoviramo 431 diplomca i 109 magistara nauka, dakle naša društvena zajednica postaje bogatija za više od 500 obrazovanih mladih ljudi koji čine našu budućnost. Na njima leži i budućnost našeg društva i evo, nadamo se svemu najboljim. Svaki kraj predstavlja neki novi početak. Nekome početak poslovnog puta, nekome možda nastavak daljeg školovanja. Zavisi ko šta bira i ko šta želi. Fakultete ne završavaju najpametniji nego najuporniji, govore naši sagovornici. Univerzitet u Tuzli se zaista prema ovim riječima može pohvaliti sa mnogo upornih mladih ljudi koji žive svoje snove. Kada je u pitanju Tuzlanski kanton, značaj svečane dodjele diploma je itekako važan iz razloga što mladi ljudi treba da s ponosom promoviraju svoj životni put, istakao je premijer Suljkanović. Nama kao vladi je svakako vrlo bitno da naše obrazovne institucije, prije svega Univerzitet u Tuzli, nastavlja raditi svoj posao, to je proizvoditi, rekao bi, znanje i mlade ljude koji će, kažem, kroz ovaj nekakav svoj angažman u društvenoj zajednici
doprinijeti razvoju Tuzlanskog kantona i društva u cjelini. Važno je upisati i studirati ono što od srca istinski želite, jer samo na taj način ćete biti ispunjeni i sretni, mišljenja su ljudi koji su svoje fakultetsko obrazovanje danas ozvaničili. Iako je situacija u Bosni i Hercegovini što se tiče zapošljavanja u prilično lošem stanju, ovi mladi, pozitivni ljudi ipak imaju nadu u bolje sutra i vjeruju da će bez obzira na sve okolnosti ostati u svojoj domovini. Da, ja sam sebi dao obećanje na početku školovanja da ću dati sve od sebe da ovdje probam da uspijem, a ako ne, onda ću svoju sreću potražiti negdje drugo. Ali takva sam osoba da sam uvijek veliki borac i da ću dati onaj zadnji atom snage da ovdje u Bosni i Hercegovini pokušam nešto da napravim, a onda ako ne bude nade za nas sve ovdje, zajedno sa svojim kolegama, napustit ću državu. Ja zapravo želim da ostanem u našoj zemlji i želim da što više se posvetim učenicima našeg područja, da i oni nauče što bolje njemački, da bi možda oni nekad otišli ako smatraju da je tamo bolja perspektiva. Iako crvena diploma možda izgleda kao obična sveska, u njen sadržaj uklesana je svaka strepnja, svako iščekivanje i traženje odgovora na pitanje da li će doći dan kada će se trud isplatiti. Nešto više 24 sata dijeli nas od kvalifikacione utakmice između muških seniorskih košarkaških reprezentacija Bosne i Hercegovine i Francuske, koja se igra sutra od 20 sati i 30 minuta u dvorani Mejdan u Tuzli. Nažalost, na ovoj utakmici, prema riječima selektora Vujoševića, neće nastupiti Gordić, Stipanović, Musa, Buza, Sulejmanović, Halilović, Nurkić, Penava i Adams. No, bez obzira na sve probleme, na pripremama se radilo ozbiljno i maksimalno odgovorno. Reprezentaciji se priključio Jelmedin Kikanović, koji kaže da su u ovoj utakmici kao ekipa spremni dati i posljednji atom snage. Imamo mladu ekipu i odnos energije, volje, želje i htjenja ne smije doći u pitanje. Sve to mora biti višestruko veće nego kod košarkaša Francuske. To je preduslov da bismo im se suprotstavili jer dolaze u najjačem sastavu, smatra Kikanović. Francuska reprezentacija danas u poslijepodnevnim satima stigla je u Tuzlu. Vjerujemo da će najbolja košarkaška publika u Mejdanu biti dodatan motiv za, nadamo se, pobjedu naših košarkaških zmajeva. Cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo za 28. juni 2018. godine. Za više vijesti posjetite naš portal www.rtvslon.ba. Ukoliko imate predlog ili sugestije, kontaktirajte nas na mail adresu redakcija@rtvslon.ba. Sutrašnju emisiju uređuje kolegica Arnela Šiljković. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak dana. Do gledanja.